بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu. Wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad, wa man yudlil fa ulaika hum al-khasirun. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ثم أما بعد. نسبة دوشة دو بوغلاب باب قول الله تعالى أفأمن مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أبو هي ناشي 56 predavanje u komentaru, jeli u ciklusu predavanja vezani za komentar knjige Kitabu Teuhid. I ovo je poglavlje, autor počeo riječima poglavlje, pa ga je naslovio ajetom. Poglavlje naslovio ga ajetom. I to je najljepše poglavlje koje se može nasloviti ajetom ili hadisom. Poglavlje kaže, zar su sigurni od Allahove zamke? Od Allahove zamke nije siguran osim narod kome propast predstoji. Ovaj ajet autor je spomenuo da bi ukazao na veličinu grijeha onome ili onoga koji je siguran od Allahove zamke. Spletke, jeli kažemo pod navodnim znacima, jer se spletka može shvati ili najčešće se shvata u pogrešnom kontekstu, odnosno u pogrdnom kontekstu, bolje kazati, pa ćemo onda kazati od Allahove zamke. I ova sigurnost od Allahove zamke, da neće biti čovjek iskušan, predstavlja jeli, grijeh koji umanjuje srž teuhida ili njegovu potpunost. Pitanje vama. Što manje? Anulira teuhid u osnovi ili negira njegovu potpunost? Šta to znači? Da nije čovjek... Nije čafir, je li tako? Nije počinio djelo čega? Nevjerstvo. Čovjek siguran, on je musliman, klanja, ali siguran da ga Allah neće iskušati. Siguran u sebe, je li u redu? Obmanjen sam sobom. To nije nevjerstvo, je li tako? On je musliman i dalje, ali je to greška. To je pogrešno. Ti si sebe izložio jednoj avanturi, ne znaš kakav ćeš izaći iz te avanture. Pa to negira potpunost imana. Jer mi imamo, braćo, iman koji je iman, osnova imana. A to je šta? Ispravnost, znači, teuhida, da je čovjek u krugu islama. Imamo iman koji je obavezan, vađib, i to je ova vrsta koja se može negirati, ali je čovjek u krugu. Imamo iman koji je mustahab, pa svaka od ovih stvari, znači, može negirati čovjekov šta, jedan dio tog imana. A najgore je kad se negira šta? Osnova imana. Kad se negira osnova imana, tada je problem. Tada čovjek izlazi, znači, van granica islama, i to je najgora stvar koja može zadesiti vjernika. Kao što je, s druge strane, gubljenje nade u Allahovu milost, znači, jedan od grijeha. Pa nam ukazuje ovo, znači, da vjernik živi između straha i nade. To su dva krila za vjernika. Znači, živi između straha i nade, i na to nam ukazuje i Kur'an i Sunnet, i na kraju krajeva to je bio menheđ, ili put našeg selefa koji su nas poučili kako čovjek da živi. To je ta braćost, to je ta umjerenost islama. Ni jedna krajnost, ni druga. Ni krajnost u koju su ošli kršćani, ni krajnost u koju su otišli židovi. Židovi su otišli u krajnost čega? Straha. On je samo strah. Kod židova je, znači, Bog da kažnjava. I samo. Kod kršćana obratno. Bog je samo ljubav i milost i ništa drugo.
Kod muslimana nije tako. Kod muslimana je i jedno i drugo. Ima oni koji su za kaznu, ima oni koji su za nagradu, a čovjek živi na toj nekakvoj sredini i znači strahuje, a u isto vrijeme se nada. Pa je, znači, ovi ljudi koji su poricali poslanstvo i koji su u laž utjerivali poslanike, znači, povodom nije spomenuto, spomenuto je li ovo, kaže uzvišeni Allah te barake o tela, efe emine ehlul kura, en jetijehum besuna, bejaten, vohum na imun, kaže, zar stanovnici sela su sigurni da im neće doći naša kazna noću dok spavaju. Efe emine ehlul kura, en jetijehum besuna, vohan, vohum jelabun, kaže, a ili su možda sigurni da im neće doći naša kazna ujutro dok se igraju i zabavljaju? Ustao si, miran si, noć prošla lijepo. Otkud znaš da ti neće doći ovaj Allahova kazna ujutro? Efe eminu mekra Allah, zar su sigurni od Allahove zamke? Fela jemenu mekra Allah ila l'kaumul hasirun, od Allahove zamke nije siguran osim narod kome je propisana propast. Pa čovjek, vi se sjećate riječi Abu Bekra, šta kaže? Kada je jedna noga bila u džennetu, a druga van, nisam siguran šta od Allahove zamke. Pa jednom u džennetu, ali ova je na polju, ova je problematična, pola me je na polju. E kad sa dvijema nogama dotaknem zemaljsku površinu sa stopalima, e tad je gotovo, tad više zamki nema. Uzvišen je Allah, tad više nikoga iskušavati neće, ušao u džennet, to je završeno. U protivnom, sve do tada može biti. A to je Ebu Bekr hoće kazati, ali ovim Allahov robe, nemoj, a Ebu Bekr je, jel tako? Najbolji ući u džennet prvo ko? Poslanik, slasem, potom ko? Potom Ebu Bekr. Poslanici, pa vjerovjesnici, pa Ebu Bekr. Iako je hadis, iz ovoga umeta ulazi prvo ko? Poslanik, slasem, potom Ebu Bekr. Iako je hadis o tome daif. Hadis koji bilježe Ebu Davud, da će Ebu Bekr nakon poslanika, slasem, u džennet je daif. I tome se najviše raduje ko? Oni se raduju sve što je, znači, protiv muslimana i protiv islama, oni se tome raduju. Oni su bili sigurni da Allahove zamke, zašto? Zato što, braćo, uzvišen je Allah daje ljudima blagodati velike. I čovjek koji ima puno blagodati, on najlakše bude iskušan. Najlakše upadne u najlakše se, što mi kažemo, upeca pod navodnim znacima. Najlakše se obmane svojim stanjem i nakon toga, je li tako, kako dogovorio Firaun, kada mu je rečeno za blago, znači šta kaže? Innema utituhu ala ilmin indi, kaže, to je meni dato zbog moga znanja. Ja to zaslužujem, ko će drugi ako neću ja? Pa je obmanjen bio sam sobom. Jeste. Kaže Hasan al-Basri, kome Allah daje velike blagodati, a on ne vidi da je to vid zamke, kaže, ima pogrešno mišljenje. Dobio si nešto, uzmi to kao blagodat, ali nemoj isključiti mogućnost čega? Iskušenje. Nemoj isključiti to nikada. Nemoj uvijek misliti blagodati, ja sam mašallah, tebarak Allah, i nakon toga onda budeš iskušan. Nego, jeste blagodat Allahova, ali moram gledati da ta blagodat bude šta? Da je, znači, jer čovjek kad dobije blagodati od Allaha, šta mu je dužnost? Da zahvali jezikom. To je prva. Ma tri. Koja je druga? Dobro, zahvala jezikom, znači srce mora biti svakako srcem. To je zahvala. Druga je, braćo, da zna da je ta blagodat od Allaha za ođel. Oma bikum min ni'metin fe min Allah. Vi nijedne blagodati nema da nije od Allaha. I treća, da ne bude s tom blagodaću nezahvalan Allahu. Allah ti dao blagodati imetka i ti zavališ Allah, alhamdulillah, sve u redu, je li tako? I onda ga trošiš u ono što je zabranjeno. Imaš oči i gledaš ono što je haram. Imaš jezik, mjesto da pričaš lijepo, ti pričaš ružno i pogrdno. Pa okreneš tu blagodat u šta? U nezahvalnost, stvorite te barake. Jer čovjek, braćo, ne zna, subhanallah, jedno večer sam bio na predavanju i dovedeše mi braća dvojica momaka, gluhonijemi. I došli, prate oni tako, jeli, predavanja neka, ne razumiju, ne mogu čut i ne mogu pričati. Pa ga ovaj brat što je tu pita, kaže, rukama one znakove, jeli, pokazivam. Kaže, jeste li, kaže, ljut na Allah, vas dvojica? Kaže, nismo, što će biti ljut na Allah? Kaže, ja bi, kaže, ovaj, ispitivaj. Kaže, ja bio ljut, kaže, na Allah, da sam koji vi. Kaže, pogledaj, kaže, Allah svima dao, kaže, ovaj, blagodati, čuju, vide, a vama nije to dao. Ja bi, kaže, bio ljut na Allah. Kaže, kako, to je zabranjeno, može biti ljudna Allah, mi smo zadovoljni, mi smo zahvalni Allahom za učinu. Ne čuje i ne priča. Ti mu pričaš i on gleda u tem, ne samo prstima. Ne može išti. Pa i onda čovjek ima blagodat jezika i onda
bez kontrole, bez ičega. Kaže Katade, ljude iznenada zatekne Allahova kazna. I kaže, nikada, ovo Katade govori, kao, jeli, Katade ibn Dijame, Sedusi, kaže, nikada ljude nije zadesila Allahova kazna osim u zabavi, igri i blagostanju. Kad se najviše zabave, tada će i, kako će se u njih danas stupiti? Hoće iznenada ili pripremom polako? Iznenada ljudi doći na pijecu, razvuku platno. Platno se razvuklo ovako, metar ga mjeri, drugi ponio zalogaj u usta, otvorio usta, niće ga staviti, niće ga vratiti. A onaj niće razvući platno, niće ga presjeći, niće ga prodati. Sudnji dan, u momentu. Iznenada. E takva je ljudima kazna bila. Tako su bili, znači, kažnjavani narodi koji su prolazili. I navodi se u hadisu, koga bileži Imam Ahmed ibn Džerir i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iza ra'aita Allaha yu'ti al-'abda min ad-dunya 'ala ma'asihi ma yuhibbu fa innama huwa istidraj." Kaže, kada vidiš da Allah daje robu nešto što ovaj voli od dunjalka, rob, a on mu nepokoran, znaj da ga priprema za kaznu. Tako je rekao poslanik. Znaj da ga priprema za džehennem. Ovaj nepokoran, a uzvišeni Allah samo mu daje. Samo mu daje da bi što više bio šta? Nepokoran. I zato su, braćo, iskušenja vjernika na ovoj zemlji veća od iskušenja nevjernika. Jer Allah vjernika čisti kroz iskušenja i daje mu veće stepene i zamijeni mu dunjalučku kaznu ahiretskom. Kakva god da kazna bila i kakva god iskušenja da bila našoj braći u Siriji, u ovo vrijeme konkretno, ne mogu biti iskušenja kao iskušenja u džehennemu nikako. I kazne koju su sigurno neki od njih zaslužili, kao što smo i mi. Nismo mi meleki, jel tako? Ali ta iskušenja uzvišeni Allah azza džalla, koliko god da nama teško padala i svakako da nam teško padaju, uzvišeni Allah inshallah te Allah hoće da očisti određene ljude i da ih ne kažnjava na ahiretu, nego da imaju nagradu zbog toga. Iako razum čovjeka ne može nikako pojmiti da može neko ko izgovara šehadet i ko priznaje Allaha za gospodara azza džalla da može tako govoriti, da može tako pričati, da može tako raditi. Ali poznavajući ljude i njihovu ideologiju i pozadinu koju smo mi danas govorili nešto na hutbi, u šta vjeruju i kako vjeruju, to je dovoljno. Dovoljno je, znači, znate od koga ti dolazi kazna. I zato, braćo, naša je dužnost, mi, svako od nas, gledajući ove događaje, srce mu se cijepa. Vidiš dijete od 4 godine preklano. I ti razmišljaš sad dobro da je na mjesto tog djeta moje dijete. Lezi moje dijete i preklano. U redu, jer tamo ono nečije arapsko, ne znam čije, nego tvoje dijete da leži tako preklano. Djecu vidiš noge raskomadane, znači noge raskomadane, to su prizori koji, znači da je neko to htio da tako napravi, da ljude plaši, ne bi mogao što su ti ljudi napravili. I onda naravno, jeli, ljudi pitaju, svako se od nas pita šta da ja radim. Šta ja sad mogu raditi da ja pomognem mojoj braći, jer to je moja obaveza. To su moja braća. Allah pobratio nas i te ljude. A onaj ko ne brine o stanju muslimana, kako je došlo u hadisku Debu Jale, iako je hadis daif, ne pripada njima. Lejse min namel nam jehtem bi umunil muslimin. Ne pripada nam ako ne brine o značenje hadisa ispravno. Ti si dužan da brineš o stanju muslimana. I to je zaokupilo sigurno razmišljanje svakoga od nas ko to prati i ko to gleda. I treba svako da uđe dnevno i da vidi jedan prizor, jednu scenu. Dužnost da uđe, da vidi i da to ne zaboravlja. Da ne bi ti naveče lijepo legao spavati, da nisi Allah azza džalla putio da pomogne našoj braći da izbavi iz zulma i iz nepravde u kojoj se nalaze. I to muči, to što muči vas i mene i druge muslimane, svi u nas, to muči našu ulemu. Naša ulema gleda to besplatno. Ne mogu ljudi promijeniti. Došli su iskušenja, ne možeš pomoći. Ne možeš pomoći u tom smislu kako bi ti volio pomoći da se to promijeni. Ali imamo nešto što je osnovno što možemo, što ne smijemo zanemariti, to je naša dova. Dova stvoritelju tebareke ve teala da pomogne našoj braći. A nema jačeg oružja i nema nam boljeg pomoćnika i nemamo drugog pomoćnika do našeg stvoritelja azza veđela u ovim teškim momentima. I ne može niko pomoći našoj braći da uzvišeni Allah da im se smiluje i da pokaže moć svoj kudret uništavajući te zločince i taj šljam dole koji teroriše, ne samo da teroriše, u nego ubijaju čak i svoju braću magarce. Jeste vidjeli tamo kako su, ne znam ako ste vidjeli na klipu tamo ima, izišli su, bilo je magaraca, do 15-20, došli se poubijali. Znači, magarce, krave, sve što naiđe živo, ubijaju. Znači, bez ikakvi, znači, nema tu pravila, ubijamo nekoga ko se bori tamo, nekakva Al-Kaida izmišljena, kakva Al-Kaida, nekakvi pobunjenici i tako dalje. Ali čovjek ima dovu. Poslanik, kada kaže, kada čovjek digne ruke, Allah azza ve džel, kaže, on se stidne mu i vrati prazno.
Nemoj misliti ako stigao u ruke i dovio svoj brać u Siriji ili na bilo kom drugom mjestu, da to što si dovio, da je to, eto, dovio s 5 minuta, izgubio vremena i pričao i nakon toga ništa. Nikako. Uzvišeni Allah ti neće ruke tvoje vratiti, a naročito kada je dova vezana za tvoga brata muslimana. A naročito kada je ta dova u zadnjoj trećini noći. Jer kaže poslanik sam da pored glave čovjeka ima melek i kad doviš svome bratu muslimanu, on kaže tebi isto to. Jer mi sutra možemo, bili smo iskušani prije skoro na sličan način, takav ili gori ili tu negdje, a ne mora znaš da nećemo opet. Pa čovjek ne treba biti siguran od Allahove zamke da ga neće iskušati. I kaže poslanik sa svemu hadisu, ko voli da mu se Allah odaziva u tegobama, neka dovi Allahu blagostanju. Voliš da se Allah odaziva kad ti je muka i ne da će kad te zaslužiš to prije toga da doviš kada? Blagostanju. Jer dova u braće u nedaćama su i mušici iskreni, jel tako? Fa idha rekibu fil fulk, da Allahe muhlisina lahu din, fa idha neđahu milal bar, idha hum još rekun. Kad uzješu na lađu, kad se ukrcaju i kad se uzburka more, dove Allaha isk, nema 100% ihlas i čistota u dovi. Kad se vrate na kopnu, opet mušici. Kad su u mukama, svako iskreno Allahu. Ne, budi Allaha dovi kad imaš da bi ti uze prihvatio tvoju dovu i učinio je kabul kada nemaš. Pa je dova naše najjače oružje. Kad dovimo našoj braći, poslanik sam kaže u hadisu, lejse šejun ekrame ala Allahi mine dua. Ništa Allah kod Allaha nije vrijednije uzvišenije od dove bolan. Pa čovjek to ne smije zaboraviti. Salavat na poslanika sa sami dovu. Jer Omer radi Allah govorio da je dova okačena između nebesa i zemlje dok se ne donese salavat na poslanika sa osam. Tako došlo u vjerodostojnoj predaj od Omera, kao riječ Omera. I to je od adaba dove. Da se donese salavat na poslanika sa osam prije dove i da se donese poslije dove. I zahvala Allahu azza wa jel, jeste. To je ono što mi možemo uraditi. I to je ono što čovjek, ako to ne učini, ulazi u ono, jeli, najnespretniji ili ulazi u značenje hadisa u kome se kaže da je najnemoćniji je čovjek koji je nemoćan da učini dovu. A najškrtiji je koji škrtari na čemu? Na selamu. E tako je došlo u hadisu. Najnemoćniji, taj je ađz, ne može pomjeriti ničim. Ako ne može dove dići ruke i doviti stvoriti tebala kretala za sebe ili za svoj braću muslimani. Dobro, mi smo ovdje kazali, braćo, hadismo, znači spomenuli šta? Da kada uzvišeni Allah te barakatala daje ljudima nešto, a oni mu nepokorni, da je to istidrač, da je to priprema, znači daje im samo da bi, znači, što više kaznio. Kaže Ismail ibn Rafija, a od sigurnosti od Allahove zamke jeste da je čovjek da čini stalno grijeh, a očekuje da će mu Allah oprostiti. Allah će oprostiti da učiniš jedan put, dva put, tri put, ali ne ti namjerno činiš i neko ti kaže nemoj, kaže Allah će oprostiti. I činiš da li neko ti opomene nemoj, Allah će oprostiti. To je igranje. Sam si, znači, obmanjen sobom i Allahovom milošću. Jeste, Allah će oprostiti, ali ti si dužan šta? Da, prestaneš. Jer od šartova ispravne dove imamo i 8 onih šartova. Jedan je od njih šta? Elikla ani zemb, da prestaneš činiti grijeh. Imamo 4 opća, od otih 4 se može napraviti 8, a od otih 8 se može napraviti 12 šartova. Ali ima i 8 u koji mogu ući ova ostala 4. Jedan od njih je šta? Da prestaneš činiti grije. Onda čovjek čini stalno grije i pored toga obmanjen Allahom milošću. To je pogrešno. To je pogrešno. I ovo je, braćo, tefsir ispravan, znači kada se govori o ovoj zamci, o spletki. Yemkuruna yemkurullah wallahu khairul makirin. Oni spletke čine, Allah spletke čini, Allah najbolje spletke čini. Šta znači Allah spletke čini? Ovaj znači smisao koji smo pojasnili, daje šta? Daje ljudima i roka i vremena i blagodati da bi griješili i onda i kazni. E to su te spletke koje uzvišeni Allah je li čini ljudima i to je kazna je li, jer uzvišeni Allah onda i kazni kaznom jakog i uzvišenog. I kaže uzvišeni Allah tabaraka ve taala: "Omen yaqnatu min rahmeti rabbih ila dalun, fama khatbukum ayyuhal mursalun?" U suri Al-Hijr kaže: "A ko gubi nadu Allahovu milost osim ljudi koji su u zabludi?" Ovo
ovaj kunut, nije kunut sa t, kunut sa t je, šta? Šta je kunut? Molim, dova na kunut. Kunut u arapskom je da dugo stojanje u nam ponizno pred Allahom u namazu. U okumu lillahi kanitin, je li tako u suri? El Bekare. I pred Allahom ponizno stojite. A kunutu sa ta, to je gubljenje nade, beznađe. Pa kaže ovdje, ome jakne tu mir rahmeti rabbihi ila dalun. A ko gubi nadu, Allahu milost, osim ljudi koji su u zabludi. Gubljenje, znači, nade, ovdje jeste da čovjek ne očekuje u teškim momentima nikakvo rješenje, nikakav izlaz i izgubi, znači, nadu, što stoji nasuprot čega? Ovoga prvo što spominjala, to je da je čovjek siguran od čega? Pratimo li se mi? Da je siguran od čega? Govorili smo sad, siguran je od Allahove kazne. Sjedi, ruka pod glavu, noga preko noge, ala berekte, siguran. Ovaj vamo je izgubio nadu u šta? To su dvije stvari koje su nasuprot jedna druge. To je pogrešno. Nijedan druga, znači, strana nisu ispravne. Niti smije čovjek gubiti nadu Allahu milost, niti smije biti siguran od Allahovog iskušenja. Da ga neće biti, ali iskušan, da neće biti ovaj ispitan. I jedno i drugo, znači, grijeh, grijesi koji negiraju koju vrstu teuhida, koju vrstu imana. Kemalu teuhid, potpunost, a nije šta? Osnovu njegovu. Jer ako bi generirali osnovu, onda bi čovjek time izišao van okvira, jel, vjere. Pa je ovaj ajet autor spomenuo da bi ukazao da čovjek koji se boji Allaha ne smije ga njegov strah dovesti do stepena kog? Da izgubi nadu u Allahu milost. Jeste, bojim se Allaha, ali nisam do te granice došao da izgubim uzvišeni Allah. Neće to od tebe, azevođel. Pa zašto nam je onda govorio o svojoj milosti ako želi da ti izgubiš nadu u njegovu milost? Što će to da govori o milosti? Ne, nego on ti govori da ga se bojiš, da barak je o teala, ali nemoj u tom strahu preći granicu pa da izgubiš nadu. Pa da izgubiš nadu znači u njegovu milost. Nego ipak ima znači ovaj nada i nadaš se njegovom rahmetu. Kaže uzvišeni Allah te barak je o teala, emen huve kanitu na lejl, sađiden wa qaimen, jahzeru l'ahirete u jerđu rahmeta rabbe. Kaže, zar je takav kao onaj koji u noćnim satima u molitvi vrijeme provodi, padajući licem na tlo i stojeći u namazu, strahujući od onoga, jeli, sudnjeg dana ili onoga svijeta i nadajući se milosti gospodara svoga. I kaže uzvišeni Allah te barake o ta'ala, inna alladhine amenu, walladhine hađeru, wajahedu fi sabili Allahi ulajke jerđuna rahmeta Allah. Kaže, oni koji vjeruju. I oni koji hidžru čine, i oni koji se na Allahovom putu bore, oni očekuju Allahovu milost. Pazite dobro ajet. Inna alladhina amanu. Oni koji walladhina hajaru i hidžru čine, wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Ti očekuju Allahovu milost, njegov rahmet. To je ta nada. Yarjuna, rađa, to je nada, strah i nada. Šta su svojstva ovih ljudi koji se nadaju? Ko će mi kazati? Ha, nagim beš. Da vjeruju, da smo na Allahom putu i lijepo, u redu. Šta je ovo? Šta ti zaključuješ iz ovoga ovdje kad sam spomenuo ove tri stvari? Imaš nadu na jednoj strani. Allah je rekao, oni se nadaju iskreno. Ali je spomenuo nekakve uslove. Baš tako. Rad. Rade. Nije sjede. Ala bereketillah. Biće hajir. Allah će oprostiti. Allah je milostiv. Ništa ne radi. Ne pomjera prstom malim. I kaže Allah će oprostiti. To je obmana samim sobom. Ne, ti se nadaš Allahu milost, ali prije toga imaš djela. Prvo ispravno vjerovanje, potom hidža na Allahovom putu, a hidža te vodi u šta? U praktikovanje vjere, jel tako? Ne možeš u Mekki, ne možeš klanjati, ne možeš u Mekki postiti, ne možeš u Mekki biti musliman, ne možeš ništa u Mekki raditi, nego moraš hidžu učiniti, bore se na Allahovom putu, imaju rad i onda se nada. Znači, Allahu dragi, ja radim ono čime si me zadužio i nadam se tvoje. To je ispravna nada, u protivnom je obmana samim sobom i svojim djelima. U što je upao veliki broj ljudi, jel tako? Obmanjen Allahovom milošću i upao u to, jeli, svojim džehlom i neznanjem. Pa je ispravna nada ta u kojoj se čini ono što je Allah naredio i ostavi ono što je Allah šta? Zabranio. To je, znači, ispravno, jeli, ispravna nada. Pa čovjek uzima, znači da dođe do te Allahove milosti, uzima nekakve esbabe ili povode dunjalučke da dođe do njegove milosti. Mi nećemo u džennet čime? Našim djelima. Ali mi radimo da bi se
Allah nama šta? Kao učenik, braćo. Učenik u razredu ne može dvojka nikako. Kad god da proba, ne može do dvice, to je veliko nešto. Ne može. Ali radi, slomi se. I dođe profesor, mi spisao tamo pola sveske, sve pogrešno. Nije spavao danima, pisao, kar, evo profesore, krvo je sve pogrešno, sam prekriži, sve to pogrešno. I ovo je opet na mjesto. I na kraju kaže profesor, kaže, ti se trudio. Evo ti šta? Dvojka. Evo ti trojka, evo ti četvorka, možemo dati što želi. Zbog čega? Ali on to nije zaslužio. Mi ne poredimo Allah ni sa čim. Ali mi ne možemo zaslužiti našim djelima džennet. Ali zato trudimo se, pa nam se Allah smiluje zbog onoga truda našeg što smo radili, pa uđemo u džennet Allahovu. Milošću te barake. I kada je došao, kada su došli meleki da obavijeste Ibrahima a.s. o rođenju njegovog sina, kaže Ibrahim a.s. Kale ebešertumuni ala ebešertumuni ala emmesen jel kiberu febimetu beširun kalu bešernake bil haq felatekum minel kaneti. Kaže, jeste li me to došlo da me obradujete nakon što me starost zadesila, čime ćete me obradovati? Kažu, obradovat ćemo te istinom, nemoj gubiti nadu Allahovu milost. Došao su meleki da ga obraduju, da će dobiti koga? Kog sina? Ishaka. Da će dobiti Ishaka, nije Ismail, nego Ishaka. Da će dobiti Ishaka. Pa kako ćete me obradovati, a ja u halu i stanju u kome jesam? U omratu, kako je došlo u suri Hud, u omratu ka imetun fe bahiket, fe bešernaha. Bi Ishaka u minu roa Ishaka Jakub. A njegova žena je stojala, pa se osmijehnula. Neki tumače to da se dahi osmijehnula, kad je osmijehnula, kaže, nego dobla ciklus. Da bi mogla šta ponovo? Rađati. Obradovali, meleki obradovali, znači sa dolaskom, odnosno da će, jeli, dobiti Ishaka. Pa mu se kaže, mi smo te obradovali istinom, nemoj biti od onih koji nadu gube. Felateku minel kani ti, nemoj biti od onih koji su upali u beznađe. Pa je rekao, on kaže, وَمَنْ يَقْنَتُ مِنْ رَحْمَةِ رَبِّهِ إِلَى الضَّالُونَ. Ma kaže, ne gube nadu, Allahu milost. Poslanik, zna, jeli, najbolje poznaje svoga, nakon našeg poslanika, sa osvrme, niko bolje nije i potpuniji teuhid imao i bolje poznavao Allaha azzurđel od Ibrahima a.s. Pa kaže, a ko gubi nadu, Allahu milost, osim ljudi koji su onako u zabludi. Pa je znao Ibrahima a.s. da je Allahova milost, znači, iznad toga da jeli, i njegova milost i kudret iznad toga da jeli, da njemu dječaka u toj poznoj starosti. Može biti ovdje se kaže ili balun osim oni koji su u zabludi da budu i nevjernici. Jer kaže uzvišeni Allah te barake o teala u svojoj časnoj knjizi innehu la jesu me rauhi illahi illa l'kaumul kafirom. Kaže ne gube nadu Allahovu milost osim narod nevjernički. Pa može biti ovdje smislena balun i jedno i drugo. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu suri Al-Bekare kaže innal kafirune humu zalimun. Kaže kafiri su šta? Nepravednici, zalimi. Kaže Selef hvala Allahu koji nije rekao innal zalimune humu kafirun, da su zalimi kafiri. Da nije obratno. Jel od nas neko zalim? Ma nema dana da neko učiš zulum. Učiš ga prvo samom sebi ujutro kad ustaneš pa onda nadalje. Pa kaže hvala Allahu koji nije rekao šta? Da su zalimi? Kjafir, nego rekao da su kjafiri zalimi. Jel razumijete? Znači, kjafiri su zalimi, ali ne znači da je svaki je zalim šta? Jer čovjek uči nepravdu i komši, i sebi, i djetetu, i ženi, i tako da je roditelj. To je od prirode čovjeka. Od Ibn Abbas se prenosi da je poslanik, sa osrame, upitan o velikim grijesima, pa je rekao širk, da se Allahu čini i da se gubi nadu Allahovu milost i da je čovjek siguran od Allahove kazne. To su od velikih šta? Od velikih grija. Ovaj hadis, u njegovom lancu prenoslaca ima Šebib ibn Bišr. On nema se razišla. Neki su prihvatili, neki su odbili hadis. Neki kažu da su riječi Ibn Abbas, da nisu riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i da nije došao u ovome kontekstu kao hadis. Odnosno, jeli, da ispravnije, ponekad se, to je to, kod ravija ima nešto zove al-wakfu wal-wasl. Da neko zaustavi hadis na ashabu, a da ga neko šta veže za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže ovo ispravnije su riječi Ibn Abbas, a nisu riječi koga? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Širk ovdje je došao, širk. Širk je obraćao najveći grije. To je grije sa kojim ne koristi dobro djelo. Možeš pored širka raditi šta hoćeš od dobrih djela, slomit se, nikakve koristi. To je grije koji pali dobra djela kada bi ispunila ovaj
vasionu i kosmos, sve će spaviti. Neće čovjek koristiti, znači pored širka, ništa. I zato je poslanik toliko upozoravao sahabe o širka i nas, jel, kao umet, da se čovjek čuva, jel, širka, jer taj grijeh zaista, znači, uzvišeni Allah neće oprostiti nikom. Neće oprostiti, znači, širk. Mislimo, jel, ako preseli sa širkom, naravno, prije širka, jasna je stvar, ko dan, jel, te oba, briše širk. Ali govorimo, znači, ako čovjek preseli sa širkom, ne. Inna Allahe la yagfiru an yushrake bihi wa yagfiru ma dune zalike limen yasha. Allah neće dopustiti da mu se širk čini, a oprostiti šta? Ono što je manje. Dobro, veliki širk ili mali širk ovdje, ili jedan i drugi, ili samo veliki? Samo veliki. Kod džumhura uleme, braćo, i mali. Većina uleme kažu, neće Allah oprostiti ni veliki, ali rečeno je inna Allahe la yagfiru an yushrake bihi. Allah neće oprostiti da mu se širk čini. Ko počini mali širk, jel počinio širk? Pa jeste. To je širk. Mali i veliki, do duše. I jesu isti, ma nisu isti. Ali neće oprostiti Allah širk mali. A kakva razlika između njih u tom smislu kazne? Nikakva. Hajde nam ovdje kaži da presudimo. Aha, šta je? To je, braćo, razlika. Veliki u smislu, ja sam rekao u smislu kazne, veliki širko počini, nema džehennem, je vječno prebivalište. I završeno. A mali širko počini, nije. Jer on malim širkom nije izišao van okvira islama, bit će kažnjen za mali širk shodno ajetu, kažu mora ko je umro na malom širku. Šta znači na malom širku? Vi kao, tako mi moga babe. Tako mi babe. Zaklinjao se babom i mamom. To je šta? Mali širk. I nakon toga preseli, nije se pokajao. Veliki broj uleme, znači, kaže, ne mora, ne može to, neće biti oprošteno. Mora za to šta? Odgoriti. Mora biti kažen za to. Pa onda šta u? U džennet. A neće vječno boraviti, nego će biti kažen koliko je zaslužio i nakon toga ide šta? Dok jedan dio uleme kaže, a to je manjinski dio uleme, kaže, ne, ovo se misli samo na veliki širk. Ko čini veliki širk, to a mali širk može uzvišeni Allah oprostiti i bez čega? To je obe. Jer čovjek koji dođe na sudnji dan, pio alkohol, činio nemoral, činio ogovaro, i nije se pokajao ni od čega. Može li ući u džennet? Da ne bude kaže nikako. Uđe u džennet, ne, da, ga, ne, da ne vidi džehennema nikako. Allah mu sve to oprosti. Ispunio dunjaluk nepravdom, ali imao je pri sebi osnovu teuhida i imana, kaže mu zviše, robe, sve sam te prosto uđu u džennet. Ali je problem kad dođe do pitanja širka. Jer imamo šta za širk? Imamo? Imamo ajet. Allah neće oprostiti da mu se širk čini. Koja vrsta širka? Ulema se podijela. Jer oni koji kažu općenito, misle na veliki i na mali. Oni koji kažu, ima mjesto, ima to mišljenje da je samo veliki, ima mjesto svoje. Jer ovdje se govori, znači, o vječnom ostu. Tako da je ovaj pitanje, insano najbolje da se, znači, ovaj mane, jeli, naročito velikog, a i malog svakako, jer može biti nezgodno po njega. I kaže uzvišeni Allah, tebarak je o teala, na početku sure Al-An'am, kaže, počinje sura, pa kaže, Alhamdulillahi alladhi khalaqa samavati wal ard, wa ja'ala zulumati wa nur, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaže, hvala Allahu koji je stvorio nebesa i zemlju i učinio svjetlo i tamu, potom oni koji ne vjeruju, Allahu druga pripisuju. Znači, čine mu širk. I kaže uzvišeni Allah, inna širke la zulmun azim, i širk je šta najveći, zulum, i to je nepravda najveća. I vi znate svi, jeli, ovaj kada je Lukman ali sam savjetovao sina, čula sahabi, jel tako? Pa su se pobojali, pa je rekao, onda su tefsirili da je zulm širk. I ne širk je, ali zulm u nazivu. U protivnom misli, činimo jel nekome zulm i nepravdu. I kaže dalje, da gubi čovjek nadu u Allahovu milost. A to je, braće, ružno mišljenje o Allahu azza wa dželle. Da čovjek gubi nadu u Allahovu milost, to je ružno mišljenje o stvoritelju, te barake o teala. A čovjek je dužnost da ima lijepo mišljenje o Allahu. Da ne kaže poslanik, sam, nemojte umirati nikako osim da imate šta? Lijepo mišljenje o Allahu. A čovjek umre, ima mišljenje o Allahu. Ne, to je pogrešno. To je znači neispravno. I da je čovjek siguran je li od Allahove kazne, odnosno zamke, kako nisi da tu uzvišeno neće uzeti i trun, onaj zadnji imana iz toga srca. I da hodaš, da budeš najveći, ne okorjeli neprijatelj Islama i da govoriš protiv. Koliko je ljudi bili vjernici, bili sve nakon toga ostavili i tamo negdje još prihvatio kršćanstvo i počeo prišto protiv islama i tako dalje. Može uzvišeni Allah te barak dala iskušati, jeli, čovjeka, pa ne treba biti siguran u tom
pogledu. Ovdje je spomenuto tri velika grijeha. Nisu veliki grijesi, braćo, ova tri. I nisu, znači, objedinjeni ova tri. Veliki grijeha je, znači, puno više od toga, ali su spomenuti ovdje kao primjer. A veliki grijeh je sve što, čime uzvišeni Allah prijeti šta? Počinitelju, kaznom, prokletstvom, džehennemom, znači, i slično tome. Ibn Tejmije kaže, ili negiranjem imana. Ovdje autor dodao jednu stvar, kaže, ili tamo, kada poslanik, sa svem, kaže, nije od nas ko uradi tako i tako. Nije od nas ko uradi tako i tako. To negira šta? Onda se smatra se velikim šta? Grijehom. Ne znam, ove riječi možda trebaju posebnu analizu. Jer poslanik kaže, lejse minna mellem je tagane bil Kur'an, nije od nas ko melodično ne uči Kur'an. Znači, neučenje melodično Kur'ana je šta? Veliki grijeh. To je malo sporno. Ili kaže, lejse minna melem jehoz min šavaribi. Nije od nas ko ne krati svoje brkove. Jer je kraćenje brkova obavezno. Sada kažemo da je kraćenje brkova, ko ne krati brkove, da je to veliki grije. Možda treba dodatnu analizu. U svakom slučaju, ono što je prokletstvo, ono što je vezano za čovjeka da mu se prijeti kaznom, dunjaločkom ili ahiretskom, misliš o tome, ili izvršavanjem ovi ili kazni, mislimo na šerijatski, ili ove odmazde na dunjalu koji slično tome. Kaže Ibn Abbas, vi imate hadis, on je poznati, ali tako, čuvajte se sedam šta? Veliki grijeha, tako poznati hadis Ibn Abbas. Kaže Ibn Abbas, veliki grijeha je bliže, više, prije da će i biti 700 nego sedam. Prije da ima 700, znači veliki grijeha je puno, ali je tu spomenuto ti sedam zbog čega? Zbog njihove opasnosti. Tu je spomenuto njih sedam zbog velike opasnosti. Kaže Abdullah Ibn Mas'ud, od najvećih grijeha jeste da se Allahu širk čini i da je čovjek siguran od Allahove zamke i da gubi nadu Allahu milost i u njegov rahmet. Tako bilježi Abdurazak se vjerodostojnim lancima prenosilaca, ali ovo su riječi koga? Ibn Mesauda, ali smo spomenuli prije toga, je li od poslanika, sa osim da se prenosi isto. A od najvećih grijeha je širk. Širk bilo u rububijetu, braću, ili u luhijetu. U luhijetu čine mnogi, u rububijetu čine rijetko se nađe da neko čini, ali znači nađu se i takvi, je li tako? Poput Nusairija i njima slični. Pa ako čovjek boji se Allaha, dakle, ne smije preći to u šta? Ne smije dođu stepena da izgubi nadu, znači u Allahu milost. I zato je, braćo, naš selef je volio kada čovjek, kada je zdrav, čio, jak, pri snazi, da kod njega strah bude malo veći. A kad je na posteli bolestan, nemoćan, da bude šta? Nada veća. Pogledajte razmišljanja. Jer čovjek kada je u punoj snazi, jel tako mlad, čio, bogat, onda najmanje misli na koga? Stvoritelja zemlje. Ne misli na smrti, nešto. On misli ispred njega je dunjaluk, on planira bolan. Nikada planovima kraja nema. E tada treba strah da bude malo veći. A kada padne na postelju, tada ne može ništa. Tada mu treba šta? I zato je, braćo, naš selef je govorio kad budu na posteli, leže smrtnoj posteli, kaže ljudima, pričajte mi, kaže, o Allahovim olakšicama koje je dao robovima. Što olakšica? Ko će mi kazati? Pričajte mi olakšica da čovjek kada je bolestan, ne može da klanja stojeći, klanja sjedeći. Čovjek na putu spaja namaze, krati namaze. Čovjek, što olakšica? Baš tako, bravo. Milost Allahova, pričajte mi, hoće kazati, pričajte mi o Allahovim milosti robovima. Pričajte mi o Allahovim olakšicama, a olakšice su sve milost. Pričajte mi da imam što ljepše mišljenje šta o gospodaru. Ja sam sad na smrtnoj posteli i srešću gospodara za kratko vrijeme. Želim da moje mišljenje o mojem gospodaru bude šta? Što? Ljepše. Zamisli na smrtnoj posteli i kaže, i uzvišenje Allah prebija u džahennem. U džahennem ima jedna posebna dolina. I od džahennema se neće spasti, Allah zna ko će. A čovjek na smrtnoj posteli. I umire takvim mišljenjem o Allahu šta? Da će Allah kazniti da... Pogledajte kako. Ne. On je, tad govoriš o Allahovi milosti, o ljepoti, da čovjek sretne svoga gospodara sa najljepšim mišljenjem, znači o svome stvoritelju, te barake, o te arpu. Jeste. Jer ovdje ako bi, znači, prevagnula u ovim momentima, ako prevagnula strah, pokvari čovjek svoje srce. Znači, sretne gospodara sa krivim, neispravnim ubjeđenjem. Kaže uzvišeni Allah te barek tala, jehafune jeumen te teqallabu fihi l'kulubu wal absar, i oni se boje dana u kome će pogledi ljudima ostati ukočeni. Boje se toga.
To je taj strah, znači čovjek da razmišlja, znači onome što, i subhanallah, sudnji dan, braćo, nema većeg tebi poticaja da paziš na svoje postupke od sudnjeg dana. Da razmišljaš o sudnjem danu. Sve što si uradio, a nekome si nešto uradio, nekakvu nepravdu. Nisi uradio svoju obavezu. Znaš, na sudnjem danu da će gospodar te vaktala pita za to što si uradio. I moraš položiti račun. Ja ćeš ga ovdje izvršiti, ja ćeš tamo platiti. A tamo budeš plaćao, to se ne isplati nikako. Pa je sudnji dan, znači, taj koji reguliše, znači, ne dozvoljava čovjeku da izlazi van okvira, koji, jer ne može, jel, danas mogu raditi ljudi, pogledajte što se radi. Nešto se tamo neko dogovori i kažu, to je političko smeće. Mi imamo vamo naš plan, našu platformu rada, mi radimo ono što su naši ciljevi, a dogovori, to je druga stvar. Ne, nego čovjek je, znači, zato je mu'min otvoren, nije zuvođajni, nema, nije dvoličan, jer će dvoličnjaci biti posebno kazneni šta na sudnjem danu. I kaže uzvišeni Allah te barek ta'ala, وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ هُمْ لَهَا سَابِقُونَ. I kaže, koji daju dijeli od onoga što im se daje, a njihova srca se strahom ispunila zato što će svoga gospodara svesti. A pogledajte, daju i šta? Strahuju. Kaže uzvišeni Allah, oni to su ti, kaže, koji hitaju da dobra djela čine, i kaže, oni drugi u njima pretiču. E, to je taj strah koji uzvišeni Allah hoće. Znači da radimo, imamo, strahujemo, radimo i u isto vrijeme se, znači, nadamo nagradi stvoritelja Tebarake o Teala. Ovdje u ovome, znači, poglavlju imamo četiri mesele koje je spomenuo autor. Mi smo govorili o njima, to je prvo tefsir ajeta i sure Al-Araf, efe eminu mekre Allah. Imamo tefsir i sure ajeta i sure Al-Hijr, ome jakruto mi rahmeti rabbihi, jeli, riječ Ibrahima, a.s. Imamo ovdje tešku kaznu za onoga koji je siguran od Allahove kazne ili njegove zamke. I imamo ovdje tešku kaznu onome koje je izgubio nadu šta u Allahovu milost. To su četiri pitanja koje je autor spomenuo u ovome poglavlju, pa nam nakon toga predstoji naredno poglavlje, a to je sabur na Allahovom određenju, o kojem ćemo, inša Allah, pričati nakon umre. Allahu ta'ala, sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ako ima pitanja, braći vezani, za ovo čemu smo govorili, mimo toga bude. Ja imam novine, pošto već to je ovo malo. Knjiga od Alija Salabija, Allah te poživio, knjiga od Alija Salabija je jedno posebno djelo. Zato što Ali Salabi, njegova, znači, djela izučavaju na medicinskom fakultetu. I, znači, od ljudi koji ima, znači, jako ozbiljan i naučan pristup, znači, pisanju. Sigurno, siru ti ga da pročitaš za pečenje ženecki napitak. Kogod da piše o siri, ti ćeš naći neke stvari koje se ponavljaju. Ali svaki taj prvo knjiga jako obimna, s jedne strane, dotiče se mnogih detalja koje nisu tretirale, znači, i on puno se vraća na izvore, na argumente, za razliku, recimo, za pečenjevog napitka je više, znači, priča onako globalna i, znači, argumentovano kao neka vrsta sahih, vjerodostojne sire u tom kontekstu. I, znači, on ima poseban, znači, pristup da ima pouke, poruke, znači, na kraju svakog poglavlja ima pouke, znači, šta zaključuješ ti iz toga, mi ponekad čitamo. Pročitam 20 stranica bitka na Huneinu. Pročitao se 20 stranica, alhamdulillah, ala berkila, idem dalje. A nisi zaustavio da kažeš, dobro, ta bitka na Huneinu, šta si ti zaključio iz nje? Mi moramo iz svakog tog dođa uzeti pouku sebi. Ali Salabi je tu radio na tako lijek, znači, način, da je stvarno, znači, ova braća da je Allah nagradi, znači, na radu ove knjige, to je bio jedan veliki projekat i mislim da je to od najozbiljniji, znači, dijela koja tretiraju tu tematiku. Tako da je knjiga, svakako ti ćeš naći, tko je ko fik? Ti čitaš o namazu i o taharetu. I pročitao s knjigu 300 stranica o namazu i o taharetu. Uzmi od 300 stranica, on ti je tamo sažeo, to skratio. Ali nije to isto kao da ti potrebno polaze. E, to ti isto tako sa sirom. Tako da je ta knjiga, znači, kogod bude mogao imao priliku da se priušti ovu knjigu, ona je korisna i ne treba, znači, je... I onda, braćo, knjige, ja znam da vi mnogi kupujete knjige, jer mi svi, jel, kupujemo knjige, ostanemo i urafe, samo ih slažeš. Nema veze, neka je urafama. Neka knjiga je investicija koja možda će neko nakon tebe doći čitat i da ćeš ti uzimati nagradu za svaki harf što on pročita. Prvo, ti kad kupiš knjigu, samo dok si kupio islamsku knjigu, ti imaš nagradu. Zato što si time pokazao ljubav prema čemu?
Da ti neko donio knjigu, ovaj, ne znam, kuhanje, ne, kuhanje. Ono, ona. Ne bi je kupio osim da ti je hanuma kod kuće šta podvukla tri put crveno da moraš kupiti knjigu za kolu. To tebe ne zanima, prođeš pored toga. Ne, to mene ne zanima. Ali ja dok vidim knjigu, nisam svoj kada bi smjela daje vamo da je kupim. To je tvoja ljubav prema toj tematici. To je samo po sebi nagrada. A onda ne kažem ako nešto pročitaš svaki harf i nakon toga se ostaju svoje djece mane kada djeto, ja sam kupio, ja nisam čito, ali ovo mi je manet za mene da čitate. Tako da knjigu, znači čovjek da ima knjigu u rafi, uzet će nekad da pročitaš, Allah i da pročitaš ovaj. Ja uzmem knjigu, ponekad kupim, ne može čovjek jedno knjiga sve što kupi pročitati, to je nemoguće, ne, nemaš vremena za to. Ali uzmem, samo otvorim vam ovaj indeks i samo pregledam naslove. O čemu je knjiga govorila? To je dovoljno da znaš, knjiga, ima knjiga o čemu priča. Ima sura El Hijr u Kur'anu. O čemu ta sura El Hijr u Kur'anu govori i koji se poslanik u njoj spominje i kakva je priča? Pojma ne. Nije dobro. Da bar znaš općen, određena sura o čemu priča. Ta sura, šta je njena tematika. Bar da ne zna, u najmanju ruku da to znaš. Ako ne znaš više od toga. Tako i knjige znaš. Uzmeš knjigu, pogledaš sebi onaj indeks, vidiš šta te zanima, ima nešto posebno što te zanima, pročitaš to, pa ako jednog dana možeš čitati knjigu iz početka, cijelu da pročitaš, to je odlično, to je najbolje. Ali knjiga znači ostaje tako isto, znači i ova i bilo koja druga knjiga u koju znači rade naša braća, jer oni, znači naša braća koja rade knjige, znači rade po, ne rade braća komercijalno. Oni rade prvo kao džemat, rade knjige, sva ta zarada se ulaže u nove knjige, znači ne idu samo da rade, da štampaju, ala bereketila, samo da se pare zarade. Kao što rade pojedine izdavačke kuće, prevode ovaj historija i ona biografija Baracka Obame i prodaju na bosanskom jeziku. Kakva je korist u knjizi Baracka Obame, neko zna historiju Baracka, a o Ebu Bekru i Omeru ne zna ništa. A nemamo historijat Ebu Bekra i Omera preveden. Ali imamo, prevešćemo biografiju Baracka Obame. Tako da je ovaj bitno da čovjek ili šta kupuje, ali knjiga koja dođe, ovaj, i zato ne znam kako se tamo sa Buharijama, ali ja ne bi braćao nikome našo predanje, nema Buhari u kući. Ovo je za 60 eura, ovo je smiješno, na leđa insan da padne od smija. Ovo se ne može kupiti u arapskom svijetu za 60 eura. Ovakva knjiga. Knjiga jedna od 1200 stranica da je dobiješ za 15 eura, to je smiješno. S jedne strane, a s druge strane to je Allahova milost. Maš Buhari u kući, sjediš sa svojom djecom, polako, otvorite poglavlje, vrijednost Allahovi poslanika. Vrijednost ashaba, vrijednost poslanika i pročitaš 4-5 hadisa. Allah ti dao na bosanskom jeziku da čitaš Buhariju na kome je timovi ljudi radili 15 godina, ako nisu i više, timovi ljudi, braću, nije timovi ljudi radili i ti to dobiješ za 60 eura. Eto ti tvoje muke i tvoji 60 eura koje ćeš potrošiti mjesečno na kolače. Yes. Reci. Ajete sure seže se kaže mi ćemo učiniti da blažu kaznu iskuse prije one najveće ne bili se pokajali. O čemu se tu tačno radi, nekako baš iz konteksta? Pa to ti je, znači, to su ti ovaj, kao Firaun što je rečeno. O jevme teku Musa edhilu ale Firaun en naru ju'reduna aleha guduvena vašija. Oni bi podvinuti vatri ujutro i najveće, a kada nastupi sudnji dan, ista stvar. Iskusi čovjek manju kaznu, iskuse znači tu kaznu, to je vid opomene. Ne bili se pokajali, prije nego što iskuse, već je ukazano koja će i jest. Jer kaže se, dune la azabil ekvar. Ule nuzikannehum min la azabil edna, dune la azabil ekvar ila allahum jerđiun. El azabul ekvar, to je najveća kazna, to je... Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija. Ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.